Dobar dan svima! Danas ću vam pričati o crevima. U prethodnom videu sam ukratko objasnila zašto je bitno da radimo na čišćenju organizma. A danas ću se malo više osvrnuti na creva i njihov veliki značaj na naše zdravlje. Prvo bih počela od toga da je najveći deo imuniteta našeg organizma upravo smešten u creva. Tako da stanje creva je veoma bitno za naše celokupno zdravlje i celokupni imunni sistem. A u crevima se nalazi jedan posebni splet nerava, odnosno enterički nervni sistem, koji radi i samostalno na nivou creva, ali je i u komunikaciji sa našim mozgom. Tako da utiče i na centralni nervni sistem, a i naše moždane i nervne ćelije centralnog nervnog sistema utiču i na rad creva. Tako da je jako povezano zdravlje i stanje creva sa našom psihom. I obrnuto, naše psihičko stanje može da utiče na rad naših creva. Kada unosimo nepravilnu hranu, odnosno nekvalitetnu hranu, nutritivno siromašnu, puno aditiva, nekih hemijskih dodataka, puno prerađenu, rafinisanu hranu, vremenom telo ne može da se izbori sa svim tim toksinima, odnosno otrovima za naš organizam i taloži se prvenstveno na nivou creva. Tu stvara sluz gdje se sprečava sad apsorpcija nekih kvalitetnih sastojaka, vitamina, minerala i već dolazi do disbalansa. Prvenstveno mogu da se jave simptomi na nivou creva, poput nadutosti, gasova, dijareja, opstipacija, kandide, nagomilavanja drugih nekih parazita, gljivica, nastanku hemoroida. Zatim može da dođe upravo zbog one povezanosti koje sam na početku spomenula, može da dođe do psihičkih nekih disbalansa. Recimo neredovnog sna, hroničnog umora, agresije, besa, neke nepotpune komunikacije čoveka sa samim sobom, ali i sa drugim ljudima, nerazumevanjima, nekim anksioznostima, depresiji i drugim psihičkih nekih poremećaja. A pored toga, kako svi ti toksini znači, nisu više na nivou creva, već oni konstantno ulaze i u organizam, a kad već organi ne mogu potpuno se da eliminišu, već se zadržavaju na organima i na ćelijama, dolazi i do drugih zdravstvenih problema, poput alergija, ekcema, problema sa kožom, nekih hroničnih autoimunih bolesti, dijabetesa, insulinske rezistencije, raznih hormonskih problema. Tako da, u suštini, čišćenjem creva mi ćemo, osim uzroka koji nastaju zatrovanošću creva, polako i poboljšavati, to je stvarati uslove za rad i čišćenje drugih organa. Samim tim što više neće imati konstantan dotok toksina u jetru pa dalje u ćelije i druge organe. Tako da ćemo potpomoći i napraviti uslove za čišćenje i daljeg organizma. U suštini, osnova svakog problema je da treba da se krene čišćenjem creva. Bilo da je naš cilj samo da korigujemo telesnu masu ili rešavanje nekog ozbiljnijeg zdravstvenog problema, uvek je potrebno krenuti od čišćenja creva, a paralelno i snabdevati organizam kvalitetnim vitaminima i mineralima, odnosno prirodnim vitaminima i mineralima, jer dugoročnim trovanjem, kao što smo rekli, smanjena je bila apsorpcija unosa vitamina i minerala i oni su isto jedan od uzroka nastanka nekih disbalansa. Tako da samo ponovim, jako je bitno da krenemo od čišćenja creva, pa onda da rešavamo druge stvari. A da kažem, 70% problema može da se reši samo čišćenjem creva. Kogod je zainteresovan za čišćenje organizma uz pravilnu ishranu, može mi se javiti putem poruke na Instagramu ili putem maila.